današnjem izdanju Ritma dana gledajte. Područno odjeljenje osnovne škole Blagaj u Vranjevićima, zahvaljujući donaciji, dobilo klima uređaj. Sve je spremno za svečano otvaranje novoizgrađene pasarele u Zaliku. Mostarska džudistkinja Hana Benca niže uspjehe, a za City TV govorila je o proteklim takmičenjima i budućim planovima. Pregled vijesti dana donosimo vam u toku emisije, kao i aktuelnosti iz sporta i vremensku prognozu za sutra. Osjetite ritam dana, ostanite sa nama do kraja emisije. Poštovani gledaoci, dobar vam dan. 18 je sati, a vi gledate novo izdanje Ritma dana. Čuli ste šta nas to očekuje u današnjoj emisiji, ali prvo pogledajmo vijesti dana. Od ranih jutarnjih sati nastavljena je potraga za nestalim mladićem Harisom Nalčom iz Fojnice, čiji je nestanak prijavljen jučer. Haris Nalčo je posljednji put viđen na Prokoškom jezeru u okviru studentskog pohoda. Direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak je istakao kako je Nalčo iskusan planinar te kako su mještani prijavili da su ga zadnji put vidjeli u nedjelju oko 11 sati. Njegov nestanak prijavljen je MUP-u Srednjobosanskog kantona u nedjelju na večer oko 19 sati i 30 minuta. Potragom za nestalim Nalčom rukovodi Federalna uprava civilne zaštite, a učesnici su na terenu raspoređeni u 5 zona i 6 specijalnih zadataka. Prema riječima Majde Kovač, portparolke Federalne uprave civilne zaštite, na terenu je 5 potražnih timova sa psima koji pretražuju lokalitet oko mjesta gdje je Nalčo posljednji put viđen te užeg prostora naselja. Upućena su i vozila sa ljudstvom do planinarskih domova na Pogorelici i Rosinju. Također spasioci pretražuju lokalne puteve i mjesta do kojih je teško doći, kazala je Kovač. Iz javnog preduzeća Komos upućen je apel građanima i građankama iz ulice Alekse Šantića da kruti otpad ne ostavljaju pored kontejnera za kućno smeće. Kako navode iz Komosa, njihova vozila nisu predviđena za odvoz takvog otpada, tako da on mora ostati na ulici do daljnjeg. Javno preduzeće Komos najavilo i podnošenje prijava protiv nesavjesnih građana komunalnoj inspekciji. Također navode i da građani trebaju prije iznošenja krutog otpada kontaktirati javno preduzeće Komos te dogovoriti odvoz ili eventualno angažovati privatnog prijevoznika koji će ovakvu vrstu otpada odvesti na deponiju za kruti otpad. U prostorijama općine Centar Sarajevo upriličeno je potpisivanje sporazuma o saradnji javne ustanove Centar kulture i mladih općine Centar Sarajevo sa udruženjem Porporela iz Dubrovnika, javnom ustanovom Centar za kulturu Mostar, kulturnim centrom Šabac, javnom ustanovom Kulturni centar Bihać, javnom ustanovom Bosanski kulturni centar Živinice, javnom ustanovom Centar za kulturu općine Travnik, javnom ustanovom Centar za kulturu, informisanje i sport Donji Vakuf, javnom ustanovom Kulturno-sportski centar Bugojno, ustanovom Narodni univerzitet Konjic i javnom ustanovom Centar za kulturu Goražde. Cilj potpisivanja sporazuma je unapređenje i razvoj kulturne saradnje sa gradovima Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Direktor Centra za kulturu Mostar Senad Suljić kazao je da je ovo jedan projekat koji je pokrenut da bi se napravio prostor za promociju i afirmaciju kulturnih sadržaja, dešavanja i svih aktivnosti ustanova kulture. Dodao je da je kao predstavnik Centra za kulturu grada Mostara ponosan što su dio ove lijepe priče koja će, kako se on nada, donijeti svježinu u radu. Zahvalio se načelniku Ajnadžiću i kolegi Arminu Omeroviću na inicijativi i na ovom projektu koji će donijeti nove konekcije spajanja gradova i ljudi, što je u stvari i glavna misija, istakao je Suljić. Teška saobraćajna nesreća desila se jutros oko 7 sati na magistrali koja povezuje Široki Brijeg i Mostar. Prema neslužbenim informacijama u nesreći je učestvovalo jedno vozilo, a povrijeđenih osoba nije bilo. Na vozilu marke Renault Megane nastala je velika materijalna šteta. Policijski službenici Policijske uprave Mostar obavili su uviđaj. Na mjestu nesreće izlila se veća količina motornog ulja, pa upozoravamo na dodatni oprez pri vožnji ovom dionicom.
Osnovna škola u Blagaju, područni odjel Vranjevići, zahvaljujući inicijativi Ministarstva nauke, obrazovanja, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanskog kantona, dobila je klima uređaj. Nastava u ovoj školi odvija se kombinovano, a istu pohađa 14 učenika. Klima uređaj olakšat će boravak učenicima u školi u zimskim danima koji su pred nama. Učiteljica Azra Bratić drži nastavu učenicima 4. i 5. razreda. Bratić je kazala da će im ova donacija olakšati boravak i grijanje u učionici jer predstoje hladni zimski dani. Želim da se zahvalim donatoru koji nam je donirao klimu, koja će prije svega omogućiti da učenici, a tako i mi, na lakši i bolji način usvajaju znanja u ovim hladnim zimskim danima koji nam dolaze. Osnovna škola u Vranjevićima je škola sa dugom tradicijom, što nam je potvrdio direktor Zlatko Čerkez, koji već dugo godina obnaša navedenu funkciju. On je istakao da se nada kako će ova škola u budućnosti biti u mogućnosti izvoditi nastavu prema modernim standardima. Pa uslovi su do sad, uvijek može bolje. I bit će ako Bog da. Već se radi projekat, već je napravljen projekat da se ova škola, ovo što sam vam prije rekao, dovede u najbolje uslove. Inicijator ove donacije je Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta na čelu sa Rašidom Hadžovićem, dok su donatori ostali anonimni. Hadžović je istakao da ministarstvo ovom i sličnim donacijama ima u planu promovisati podružne škole o kojima se malo govori. Ministar kaže da su se za ovu školu odlučili jer su Vranjevići u ratu pretrpjeli rušenja i uništavanja, te je potrebno još mnogo toga obnoviti. Mi kao ministarstvo samo inicirali, a bio je donator jedan koji je evo, anonimni donator, nije želio da se da bude prezentovan, ali uglavnom vidjet ćemo ukoliko bude mogućnosti. Naravno, evo, mi smo u zadnjih 3 godine preko pola miliona maraka preko različitih projekata uspjeli nabaviti opreme za škole, plus to su ogromne, isto su i bilo uložena sredstva za edukaciju nastavnika. Hadžović smatra da će se djeca ugodnije osjećati jer su se do sada grijala samo na drva ili ugalj. Kako tvrdi, na ovaj način će ipak brže i lakše moći ugrijati svoje učionice. Svi učenici zaslužuju kvalitetnije i bolje obrazovanje, istakao je ministar, te još jednom naglasio kako škola u Vranjevićima i nema baš najbolje uslove. Hadžović je naglasio da je njegov glavni cilj kao ministra osigurati kvalitetno obrazovanje za sve. Za nešto manje od sat vremena svečano će biti otvorena i stavljena u funkciju pasarela u Zaliku, javna rasvjeta na novoizgrađenom kružnom toku, kao i rekonstruisani park u Univerzitetsko-sportsko-rekreativnom centru Midhat Hujdurhujka. Naša ekipa danas je posjetila novoizgrađene objekte, a porazgovarali smo i sa građanima i organizatorima. Sjeverni ulaz u Mostar je konačno dobio novi i ljepši izgled. Na ulasku u ovaj dio grada izgrađena je pasarela, kružni tok te je rekonstruisan park. Nakon skoro godinu dana gradnje, večeras će pasarela biti puštena u funkciju. Projekat čija ukupna vrijednost iznosi 650.000 konvertibilnih maraka ima izuzetnu upotrebnu vrijednost kao siguran prelazak pješaka. Pasarela je široka 51 metar, a sam luk je širine 32, dok je visok 13,8 metara. Pa znači mnogo, pogotovo za našu lokalnu zajednicu, za čitav Zalika i šire. Ovo je jedan veliki projekat koji će obilježiti, a nadam se i uljepšati u budućnosti ovaj dio grada, sam i ulaz u Zalik. Pasarela će zasigurno najviše doprinijeti sigurnom prelasku učenika na putu do škole. Značaj samog objekta, čini mi se, to je najznačajnije za osnovnu školu Zalik. Zato što, kao što znamo, tu su učenici od 6. do 9. razreda i upravo njima je ovo sve potrebno. Tako da se mi, pored tog estetskog, odnosno taj dio što otvara grad i što je bljesnulo, čini mi se sinoć je bila najbolja slika za Lika u posljednjih, ovo posljeratnom periodu, znači ona ima i svoju funkciju koja će u budućnosti naravno dati veći značaj.
Svečano otvorenje i puštanje pasarele u funkciju biće upriličeno večeras sa početkom u 19 sati. U okviru svečanosti biće upriličen i kulturno-zabavni program. Sve je spremno za večerašnje svečano otvorenje. Zahvaljujući ovom projektu, sjeverni ulaz u grad Mostar dobija ljepši izgled, a projekata će biti još. Plan urbanizacije područja Sjeverni Logor podrazumijeva izgradnju kompleksa stambenih objekata. U okviru ovog projekta planira se izgradnja savremenog fudbalskog stadiona te savremene sportske dvorane. Članovi judo kluba Mostar bilježe zapažene rezultate na mnogobrojnim takmičenjima. Proteklog vikenda na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine do 23 godine koje je održano u Vogošći, ovaj klub je predstavilo 7 judista koji su osvojili 4 medalje. Jedna od članica kluba koja se u Mostar vratila sa medaljom je Hana Benca. Srebrena medalja ostvarena proteklog vikenda u Vogošći na državnom prvenstvu u judo do 23 godine upotpunila je kolekciju medalja koje su u rukama mlade Mostarke Hane Bence. Na pitanje koliko medalja posjeduje odgovara. Pa mi se volimo šaliti zaista ovako u klubu i tako, poslije 100 prestanemo brojati. Od 6. godine trenira judo, a reprezentativka je Bosne i Hercegovine od svoje 14. godine. Pored sportskih aktivnosti uključena i u druge aktivnosti udruženja poput Vijeća mladih grada Mostara. Pored ovoga također i studente ističe kako je navikla da usklađuje svoje obaveze, te da su joj spomenute aktivnosti pomogle u izgradnji ličnosti i karaktera. Kaže da je poseban osjećaj i san svakog sportiste braniti boje svoje zemlje. Iz kolekcije medalja osvojenih na mnogobrojnim takmičenjima izdvaja. Ovo je moja najvrednija medalja sa prvenstva Balkana za seniore. Osvojena je u Herceg Novom u Crnoj Gori. Mislim, nije moja jedina medalja iz Crne Gore, ali zasigurno je jedna jako lijepa uspomena i negdje lijepa asocijacija na Crnu Goru. Srebrna medalja iz Bihaća, to je na domaćem terenu kada sam postala viceprvakinja Balkana za juniore i ovo je jedna od državnih zlatnih medalja koje imam, tako da, znači, kada sam postala prvakinja države za juniore, bila sam više puta, ovo je, mislim, posljednji put bilo, tako da, eto, mislim, za mene generalno vežu, proputovala sam od Japana do dijela čitave Evrope, tako da, ima jako lijepih uspomena, stalno, sport je najljepši način za stvaranje uspomena, najzdravijih nekih pozitivnih stvari. Dodala je da sport spaja mlade osobe, sportiste i borce, te da se kroz sport grade mir i prijateljstvo. Naročito judo, ja bih to istakla, da judo stalno kroz sva svoja organizovanja, znači kroz sve organizacije na svim nivoima, svjetskim, evropskim, do nekih najnižih regionalnih nivoa, ističe zapravo da judo spaja ljude kroz mir i prijateljstvo i to je jedna od tema koja se stalno provlači i judo je zaista takav jedan prijateljski sport u kojem postoji zdrava konkurencija, ali nikako ništa neprihvatljivo van tatamija, odnosno borilišta gdje završimo borbe. U Japanu je prisustvovala seminaru za mlade trenere pod nazivom Solidarity of International Judo Education. Bila je najmlađi i jedan od rijetkih ženskih trenera u svijetu. U narednom periodu njen klub očekuje turnir Borsa Open koji će se održati 15. oktobra u Mostaru. Futsal klub Mostar Stari Grad Staklorad putuje na Kipar gdje će se održati turnir glavne runde UEFA-ine Lige prvaka. Pred pioniri fudbalskog kluba Velež osvojili prvo mjesto na internacionalnom turniru u Novom Sadu pod nazivom Trofej Ilija Pantelić. Turnir glavne runde UEFA-ine Lige prvaka u futsalu igra se od 3. do 6. oktobra na Kipru. Bosansko-hercegovački predstavnik futsal klub Mostar Stari Grad Staklorad prvu utakmicu igra sa domaćinima ekipom Apoela 3. oktobra sa početkom od 18 sati. Ekipa će nastupiti u sastavu Stanislav Galić, Daniel Marinho de Souza, Mirko Hrkač, Dejan Pavlović, Nermin Kahveđić, Vladan Vesić, Stefan Rakić, Jasmin Mušanović, Samir Gosto, Salih Macić, Viktor Ugo,
Delima da Silva, Rijad Memić i Benjamin Šikalo. Predsjednik kluba Alen Bajgorić kazao je kako na Kipar ekipa putuje sa dosta optimizma, te da će pokušati napraviti historijski uspjeh i iznenaditi protivnike. Dodao je da drugu godinu uzastopno igraju u glavnu rundu, ali im promjena formata takmičenja od prije dvije sezone ne ide na ruku, jer će samo prvoplasirana ekipa iz ove linije bez žrijeba ići u elitnu rundu. Nakon domaćina, mostarski klub očekuju još dvije utakmice i to sa predstavnikom Italije Aquae Sapone te švedskom Udevalom. Proteklog vikenda predpioniri fudbalskog kluba Velež osvojili su prvo mjesto i trofej Ilija Pantelić koji se igrao u Novom Sadu. U konkurenciji klubova iz Novog Sada, Banovci, Beograda, Skoplja, Sombora, Beočina izborili su plasman u finale gdje su se sastali sa ekipom Spektra i Sombora. Pored pobjedničke titule, nagrađeni su također i pojedinci gdje je titula najboljeg igrača turnira pripala igraču fudbalskog kluba Velež, Emanu Panduru, dok je njegov kolega Kenan Đulima najbolji strijelac turnira. Vahid Halil Hodžić je od danas i službeno novi trener Nanta. Halil Hodžića očekuje težak posao s obzirom da je Nant u lošoj situaciji kada je u pitanju tabela. Kanarinci imaju samo jednu pobjedu iz 8 susreta, što je utjecalo na otkaz trenera Miguela Cardoza. Halil Hodžić je s Nantom potpisao ugovor do ljeta 2020. godine. Cardoza je na klupi naslijedio 66-godišnji Jablaničanin, koji se na ovaj način nakon 32 godine vratio u Nant, gdje je igrao od 1981. do 1986. godine. U ovom klubu je status legende stekao u sezoni 1982-1983. kada je sa 27 pogodaka vodio ekipu do titule prvaka Francuske. Ukupno je u 163 nastupa postigao 93 pogotka i treći je najbolji strijelac ekipe svih vremena. Tmurno i tipično jesenje vrijeme obilježili su protekla 24 sata u našem gradu. Kakvo vrijeme nas očekuje sutra, saznajte u nastavku. Danas je u našem gradu preovladavalo oblačno vrijeme sa povremeno slabom kišom. Najviša dnevna temperatura iznosila je 18 stepeni Celzijusa. Sutra se očekuje oblačno vrijeme bez padavina. Dnevna temperatura kretaće se u rasponu od 19 do 25 stepeni. Uslijed dolaska pogoršanja iznad naše zemlje, biometeorološke prilike su nepovoljne. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova, glavobolje, razdražljivosti i nesanice. Sa odmicanjem dana opšta slika postepeno će se popraviti. Bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Budite i sutra sa nama od 18 sati. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.